sud za sportsku arbitražu u Lozani odbio je žalbu koju je uputio Fudbalski savez Rusije, a koja se ticala učešća reprezentacije i klubova na međunarodnim takmičenjima. To znači da je reprezentaciji Rusije zabranjeno da učestvuju u predstojećem baražu za odlazak na mundijal. Rusi su trebali da odmere snage sa Poljacima, ali se to neće dogoditi na razočarenje čitave nacije. Odluka podrazumeva i zabranu ruskim klubovima da participiraju u takmičenjima pod okriljem Svetske kuće fudbala.